Elroy, Evropski centar za obrazovanje, organizuje besplatne programe uživo online i ima polaznike u Srbiji, ali i u regionu. Osim engleskog za učenike, organizuju i kurseve za odrasle, za početnike. Organizuju TEFL, odnosno TESOL kurseve i pripremu za polaganje za međunarodno priznate sertifikate, koji su sve traženiji jer nude mogućnost zaposlenja. TEFL je međunarodna diploma engleskog jezika koja je jednaka univerzalnoj kvalifikaciji predavača engleskog jezika i predstavlja zeleni karton, odnosno profesionalnu licencu za zaposlenje predavača engleskog jezika bilo gde u svetu. A šta to znači? To znači da svako ko govori engleski jezik na minimalnom B2, odnosno C1 nivou, može da upiše TEFL kurs, da nauči kako da preda engleski jezik i odmah počne da radi i zarađuje kao predavač. A naši polaznici, nakon što završe TEFL kurs, obično biraju rad sa decom. To je ujedno i najplaćeniji posao iz razloga što ga većina ljudi kojima je engleski jezik maternji ne želi da obavlja. Elroy, Evropski centar, već 26 godina organizuje razne humanitarne akcije, besplatne kurseve za socijalno ugrožene kategorije, a Ivana Igić-Obradović profesionalno se bavi online predavanjima 15 godina. Za svoj humanitarni rad dobila sam podršku Federalnog ministarstva obrazovanja i nauke, Ministarstva prosvete i kulture Republike Srpske, Univerziteta Harvard, kao i vodećih medija kao što su RTS, Politika, da ne nabrajam još. I saradnjom sa školama u Evropi i Aziji, na Bliskom istoku, Severnoj, Južnoj i Centralnoj Americi u preko 50 različitih zemalja omogućila sam pomoć za hiljade siromašnih lica, o čemu je pisao Telegraf i China Daily. Moj plan i program kao i licence koriste škole u Indiji i Americi, pa čak i na dalekom ostrvu Kiribati, Španiji, Kini, Japanu. A tokom profesionalne karijere učila sam više od 200.000 studenata širom sveta. Sve to me obavezuje da nastavim sa svojim humanitarnim radom i onoliko koliko sam u mogućnosti dam svoje znanje i pomognem onima kojima je moja pomoć potrebna. Časovi se organizuju online preko Skype-a u napred zakazano vreme. Škola ima kapacitet za 3000 online polaznika koji mogu besplatno i uživo da uče sa profesorima. Sve informacije zainteresovanima dostupne su na sajtu www.znanjeivanrednostanje.info ili www.ivanamasterclass.com.